Vidite ovako, Francuska akademija nauka je još 1773. godine donela zaključak da ne može da se napravi mašina, motor koji može da proizvede više energije nego što je utrošila da bi se ta energija proizvela. Znači da to bi u stvari onda bio perpetuum mobile i oni su doneli zaključak da perpetuum mobile ne može da se napravi. Taj zaključak su oni doneli na osnovu ovoga primjera, sad ću vam ja pokazati. Evo vidite. Znači, ovaj tek ne može da prebaci, da prebaci ceo krug iz toga razloga što se tu sad javljaju otpori vazduha i trenje u ležajima. I zato bi tu trebalo uvijek da se doda malo energije da bi uspeo da se ovaj tek napravi jedan krug, razumete? E, i to je tačno, nauka je u pravu i tačno je to, na ovom primjerku, to je tačno i to, i to se slaže sa tim naučnim pretpostavkama. Međutim, ipak postoji ono međutim. Ja ću vam sad to kazati primjer da to ne mora da bude uvijek tako. Evo, u ovom primjerku ćete vidjeti da će se taj tek okrenuti tri puta. Znači, proizvešćemo više tri puta energije nego što je utrošeno da bi se ta energija, stvorila. Ajde, pusti. 2, 3. Znači da ja s ovim mojim primjerkom pobijam taj zakon o održavanju energije i dokazujem da je to ipak moguće da se uradi. To je to.